Naša vjera se pokazuje u međuljudskim odnosima, međuljudskim relacijama. Allah u Kur'anu kad govori o namazu, uvijek govori o zekatu. Ekimu salate wa atu zekate. Obavljajte namaz i dajte zekat. Molim vas, braćo i sestre. U jednom hadisu kaže poslanik alejhi salatu vesselam. I ovo mi moramo, pogotovo Bošnjaci, moramo to vraćati u naše društvo. Dug je put pred nama. Kaže poslanik alejhi salatu vesselam, onaj koji najljepšeg ponašanja. La imane limen la emanete lehu. Nema imana i vjerovanja onaj u koga se nema povjerenja. Ako ja tebi ne mogu povjeriti marku dvije na čuvanje, znaj da ti sutra ne mogu povjeriti ni hiljadu. Jer onaj braćo koji je spreman da marku pronevjeri, on je spreman sutra da pronevjeri hiljadu. Onaj koji je spreman jedno pitanje da prepiše, on će sutra 100 pitanja da prepiše na testu. Onaj koji je spreman jednom da slaže, malo da slaže, u njegovim očima je to malo, on će sutra 100 puta da slaže. Braćo i sestre, molim vas, vrednujmo svoju vjeru, vrednujmo svoj iman kod Allaha, u Allaha, shodno tome koliko ljudi povjerenja u nas, braćo, imaju. A to se izgrađuje godinama. Godinama gradiš da ti ljudi vjeruju. Poslanik alejhi salatu vesselam, el emin, do poslanstva svi ga vole, svi ga slušaju, svi ga prihvataju. Kad je donio objavu, kad je udario na interese ljudi, odbacuju ga većina stanovnika Mekke. Ovdje, braćo i sestre, vas zaista molim. Ovo moramo vraćati stalno u svaki grad našeg društva, naše države, u svaku društvo, u svaku općinu. Nemoj da pristaneš, molim te, brate, sestro, nemoj da pristaneš, da neki emanet pronevjeriš. Nemoj da pristaneš. Kad bi ne znam ti šta od dunjaluka mogao da dobiješ, nemoj da pristaneš da taj emanet pronevjeriš. Jer ako bi na to pristao, to bi značio da si ostao bez svoga imana. I mi ovo moramo da vratimo u svoje društvo, braći i sestri. Nekog ćemo zakinuti, slagat ćemo, potpisat ćemo, napravit ćemo nešto da neko zaplače za tim da bi mi nešto dobili. Braći i sestri, mi to moramo vratiti u naše društvo. Taj osjećaj, odgovornost, tu čestitost koja je vjera naših predaka. Mi to moramo vratiti ovdje. Imajte na umu ovoga mladića koji je lažirao da mu je babo poginuo u ratu i da je šehid. Pa znate kako je stanje njegovog srca, kako je spreman na to. To znači da je njegovo srce obhrvano dunjalkom. A znajte, kao posljedica toga, braćo i sestre, Allahov zakon, innel batile kane zahuka, zaista će laž uvijek da nestane. Ovo vam govorim iz razloga. Može insan da radi grijeh, ali nek se pokaje za to. Ali ako svjesno pronevjeruješ tuđe hakove, emanete, ako ti nije važno da li si čestit, ako ti nije važno da li si ispunio svoju obavezu, ako ti nije važno da li si nekome neki zulum učinio, znaj da će Allah prije ili kasnije tvoje lice pokazati. I zato nam je, braćo i sestre, prevažna ova dimenzija poslanikovog sallallahu alejhi ve sellem sunneta. Ova dimenzija morala u našoj svakodnevnici. Ne može se desiti to da musliman laži. Ne može se desiti to da musliman svjesno ulazi u stvari koje će napraviti štetu jednom čovjeku, a kamoli gradu, državi ili bilo kome drugu. Ne može se to, ne smije se to desiti, braćo i sestre. To je nešto što mi moramo da vratimo u naše društvo i zato je kazao poslanik alejhi selam, nema imana onaj ko nema u njega povjerenja.